Šta se dogodilo u Banjskoj, koje su greške srpskog pokreta otpora tamo, čućete u ovoj emisiji, takođe razgovarat ćemo i o Ukrajini, a takođe i o optužbama stalnim na račun Rusa, kako nam Rusi nisu pomogli, kako nam nisu dali oružje, kako su navodno oružje prodali Hrvatima, da jednom za svagda rešimo i tu priču. Naš dragi gost je Anatolij Milovanović, penzionisani pripadnik specijalnih antiterorističkih jedinica Republike Srpske, ratni veteran Republike Srpske i docent pravnih nauka i moj drug, Anatolij Tolja, dobrodošao. Bolje vas našao. Evo šta se to dogodilo u Banjskoj, kakve su greške tu napravljene? To su smišljene greške. To je propast bezbjednostnog sektora u Srbiji, na čelu sa predsjednikom Vučićem, jer je on preuzeo sve poluge u ovom društvu, sve institucije. On je, dakle, da bih odgovorio, moram prvo da napravim komparaciju i sličnost, da bi dokazao da je smišljeno. Ljudi su poginuli, pokoj im duše. To su prvi heroji otpora nakon okupacije Kosova od strane NATO pakta. To je već sada okupacija i njihovih pješadinaca na terenu terorističke grupe OVK. Slično to se dešavalo sa Republikom Srpskom i sa Republikom Srpskom Krajinom. Imamo iste aktere. Imamo ministra sa pozivnim znakom Koferče, koji je bio član ekipe koja je izdala Republiku Srpsku Krajinu i dijelove Republike Srpske. Znači, krenuli su sa, evo navešću jedan od primjera, prilikom pada Zapadne Slavonije, tek u 20. minutu dnevnika RTS-a je neko spomenuo, kaže tamo se nešto dešava. A već tada su ustaše sa šmrkovima prale srpsku krv sa asfalta u Lini Pakraca. Ubijani su civili u kolonama i tako dalje. Isto to se sada radi na Kosovu i Metohiji. Još jedan primjer, 94. neko iz tadašnjeg vojnog rukovodstva poslao jednu jedinicu iz 72. specijalne brigade u zonu odgovornosti Sarajevsko-Ramaninskog korpusa Vojske Republike Srpske, tobože da nešto odradi dole. Pretrpili su teške gubitke, šest ili sedam poginulih, kasnije to neki zarobljeni su razmijenjeni i tako dalje. Ovo je jedan bezuspješan pokušaj. Mislim da se radi o stavljanju u faktičko stanje okolnosti na koje ne može više Republika Srbija da pomogne Srbima na Kosovu, da se dovedu u stanje da javnost kaže, glasačko tijelo prvenstveno kada govorimo o javnosti, da kažu ne možemo da sačuvamo našu južnu srpsku pokrajinu, ajde da mi to damo. Konkretno i primjeru premijerke je rekla kada je došlo do prvih saznanja o tom njemačko-francuskom planu, ona je rekla ako odbijemo taj njemačko-francuski plan izgubit ćemo ovde vizni režim, bezvizni režim ili izgubit ćemo investicije, izgubit ćemo pravo na interventni uvoz svinjskog mesa iz Danske. Da. Dakle, u sklopu Dok toga, ubijamo svoje svinje, dobro. tako je, dok vršimo genocid na svinjama, neko je to šaljivo rekao. Zašto pominjem Republiku Srpsku Krajinu i dijelove Republike Srpske? Nedavno je, otprilike prije pol godine, počela rehabilitacija jugoslovenskog generala Momčila Perišća, neću da kažem srpskog generala, jer on nikad nije komandovao u srpskom interesu. Tobože, on nije američki agent, iako je uhapšen na licu mjesta sa dokumentima koje je predavao službeniku američke ambasade, postupci su obustavljeni, rehabilituje ga jedan naš najmlađi doktor nauka na ovim prostorima, tako dalje. Dat mu je, Da nije radikal taj. jeste, dat mu je medijski prostor na jednoj gledanoj televiziji, u jednom gledanom emisiji, gdje je on jelda iznosio činjenice u svoju odbranu i također rugao se pripadnicima Vojske Republike Srpske, konkretno oficirima iz Hercegovačkog korpusa Vojske Republike Srpske. Pominjao je, kaže, tamo nekog grubača. Pred tim grubačem general Perišić, jugoslovenski general Perišić, treba da ustane i stane mirno i prekrsti se ako zna. Ja mu predlažem, ako je on tako
slobodan, ako nije ništa zgriješio, neka ode u Trebinje, najljepši grad srpskog svijeta, neka ode u Nevesinje, neka ode u Gacku, pa nek se dole predstavi, pa da vidimo kako će da završi. Dalje, u sklopu toga je medijska kampanja protiv Srba iz južne srpske pokrajine, ne volim da se kaže dole. Oni su duhovno gore iznad nas svih, s obzirom da su oni prvi još u bivšoj Jugoslaviji trpili teror i proterivanje još od 60. godina. Kad napomenutog ministra sa pozivnim znakom Koferčetom, na njemu je pala dužnost da obavlja različite poslove u državnim institucijama, pa pominje odbranu srpskog naroda, južnosrpskog, a njegov otac je lično dovodio Albance iz Albanije i naseljavao i na srpsku zemlju. I taj čovjek odlučuje o sudbini tih Srba. Dalje, u sklopu toga sprovodi se kampanja u cilju svađe između srpskog i ruskog naroda. Kao što si pomenuo, iznose se brojne neistine. Prvo, sa početkom specijalne vojne operacije neki tobožni oficiri na, ja sam već u gostovanjima kod Dejana Lučića, Lučić incestima, njemu naglasio samo jednu stvar, molim te, dozvoli mi da prozovem oficire i oficirčine Jugoslovenske narodne armije koji su ostavljali brojnu tehniku. Ginula im je mlada vojska, a ostavljali su magacine pune naoružanja, svjedok sam toga, a u vojnim kamionima su izvlačili namještaj pa i prebacivali u Srbiju. Znači, ostavljali su narod koji im je vjerovao. U sklopu toga imamo lažni činjenice koje iznose istoričari, ljude lično ne poznajem, o tobožnjem naoružavanju hrvatskih oružanih snaga od strane Ruske federacije. To je neistina. Pominje se neki sistem S-300, to nije sistem S-300, to bi bolje raketaši objasnili. S-300 se sastoji od komandnog vozila, radarskog vozila, lansirnih vozila, to je čitav kompleks. Naime, Hrvati su na Jarunu, kod Zagreba, na jednoj od svojih vojnih parada prikazali neko vozilo S-300, kamion sa lansirnim rampa, koji su dobili iz Ukrajine. Prazan, neispravan, bez softvera, bez ičega, bez raketa, i to je to bože pokazano da bi se zastrašila naša strana, jer je prije toga naša vojna bezbjednost iz uprave za bezbjednost iz Han Pijeska, neko je organizovao, nisu mi detalji poznati, poslao su uniforme Vojske Republike Srpske u Rusiju, te jedna posada ruskih raketaša da li na poligonu u kasarni slikala se u našim uniformama, i to je uniforma Vojske Republike Srpske, to je prikazano kao tobože da su Rusi dali S-300 u Vojsku Republike Srpske i da su tu njihove posade. Svi znamo da takvi sistemi su veoma kompleksni, da traje obuka već duži niz godina, je potrebna obuka i tako dalje. Hrvati su kao odgovor na tu našu operativnu obmanu vojnih bezbednjaka prikazali to. Dalje, priča se i ponavlja se priča o eskadrilama MIG-ova 21 koji su Rusi dali Hrvatskoj. I to nije tačno. U operativnom sastavu vazdušne snage Ruske federacije nisu tada imali više MIG-ove 21. Imala ih je Ukrajina. I oni su dali Hrvatima. I do nedavno, do prije par godina, Hrvati su u Ukrajini održavali te avione. Čak su i Ukrajinci nešto prevarili, pa im nešto oko resursa nije bilo u redu i tako dalje. Dalje, jedan od analitičara, mislim da je iz Australije, koliko je bitan, ne znam u nime, naravno plaćenih od američke ambasade, i to treba naglasiti. Članu 315 Krivičnog zakonika Republike Srbije u stavu 3 je navedeno, ko stupi u stranu obaveštajnu službu, prikuplja podatke za nju ili na neki drugi način pomaže njen rad, kazniće se kaznom od 1 do 10 godina zatvora. Mnogi analitičari, gosti po studijima, po YouTube kanalima, bi na osnovu svojih postupaka trebali da odgovaraju ovom članu zakona. Nadam se da neko to dokumentuje, prikuplja podatke i da će jednog dana ti ljudi odgovarati. Neki. Za neke nisam siguran, zato što neke od njih
službeno vozilo razvozi po emisijama jutarnjih programa na nekoliko televizija. Tako da je i to sve smišljeno. Da se vratim na ovoga gospodina iz Australije, koji je nekoliko puta tvrdio da je tobože ruski avion. Koji je to, pošto ne, imali smo jednog drugog gosta iz Australije, mislim, ne, nije to, vratio, taj gost, da ovaj, ovaj je neki... Ne pobrka neko da... Ne mogu tačno da se sjetim, izvinjavam se, a često gostuje, on isto predstavlja ga kao eksperta za bezbjednost, nije tvoj gost, gledao sam i mislio, koji je rekao da je ruski avion gađao srpsku izbjegličku kolonu i da su ga Srbi oborili. Ne radi se o ruskom avionu, već sam rekao odakle su avionu, radi se o hrvatskom pilotu Rudolfu Perišinu, koji je sa aerodroma Željave pobjegao 1991. Ovo je pitanje za vojne bezbjednosti. Perišin. Perišin. Slično kao Perišić. Ne slično, Perišić je ovaj Jugosloven iz Srbije, on nije Srbin, srpski general. Ovaj, Perišin, Rudolf Perišin, on je sa aerodroma Željava kod Bihaća, to je onaj podzemni aerodrom. Prebjegao u Austriju 1991. To je pitanje za vojne bezbednjake da razglase kako je taj čovjek mogao da sjedne u avion. Te su ga jedinice vojske, PVO, ja mislim Vojske Republike Srpske, oborile 1995. godine. To je istina. Tako da je. Dobro, još ćemo se vratiti na ovo oko oružja, oko ruskog oružja. Htio bih da analiziramo prvo situaciju oko Banjske. Naravno da nije tačno da je Milan Radojičić došao sa 30 ljudi. Prema mojim informacijama sa severa Kosova došao je sa 200 ljudi. A su 170 bili po šumama, a 30 u Banjskoj, gde je bio i on. E sad, da li je moglo 200 ljudi? Skoro svi listom su amateri. Da li su mogli nešto da promene na terenu? I šta nam je pokazala ova situacija? Šta su njihove greške? Obučeni ljudi mogu mnogo da uradi. Te kosovske snage, ROSU i ostali, za pripadnike naših specijalnih jedinica, Sajan žandarmerije, veoma dobro mi je poznato njihova borbena sposobnost, su mači i kaše, tako ću da se izrazim. Tako isto za specijalne jedinice vojske. Ovo je namjerno urađeno, to je moje mišljenje, namjerno urađeno da se de facto pokaže javnosti, eto, pokušali su, nije moglo, predaj to, da idemo na Evropsku uniju. Navešću primjer, Željko Ražnjatović Arkan je sa 40 ljudi ušao u Bijeljinu, koja je tad imala 30, grad je imao 35 ili 40 hiljada stanovnika, to je duplo veće od Zvečana. I završio posao. Za 2-3 dana zauzeo taj grad. Obučene, motivisane, specijalne jedinice mogu mnogo toga da... Pa je li ispravno, hoću da kažem, Kurti je uporedio Vučića i Radojičića, Milan Radojičića, sa Miloševićem i Arkanom. Da li je to onda ispravno poređenje ili nije? Ne. Ne može. Pod broj 1, Željko Raznatović je imao jako, jako osposobljene i motivisane borce u to dobro. Jedinice Srpske dobrovoljačke garde su prošli dobru obuku, bili su odlučno motivisani, a i on je bio vrlo hrabar čovjek i on je ranjavan u borbeni dejstva, to možda ljudi ne znaju. Njegov sin je bio u ratu. Sin Mihajlo, njegov sin je učestvovao u ratu. Ne znam za sinove drugih političara da su išli u rat. Znači, da... Da, bez obzira na... Druga stvar, Vučić pokušava. On je dobro do sada balansirao. Već godinu i pol dana, ja razumijem da i Srbija i nije trebala da se svrsta u taj neki rat između istoka i zapada. Mada, to sve je uvezano sa nama. Ali sada je dosta. Pale su žrtve, dole ljudi trpe. Izvinjavam se, ljudi trpe veoma veliki teror. Ovi na sjevernom dijelu mogu da se sačuvaju, a ovi južno ne mogu. Srbija nije u stanju da im pomogne, mogu samo da ih evakuišu, da se ne gube glave, da ne počnu opet da se formiraju zatvori u kojima će Srpkinje da budu zatočene, kao što je bilo, kao što su završili Srbi u muslimanskom dijelu Sarajeva i nekim drugim gradovima koji su vjerovali u tu bratstvo i jedinstvo, u njihove neke zakone i tako. Ljudi treba
evakuisati i spašavati. On dakle, pokušava da bude i Josip Broz Tito, on citira velikog Čerčila, neke protestante, nije ni blizu Miloševića, pogotovo što je Slobodan Milošević imao jak bezbjednostni sektor. Pored generala i izdajnika koji su vjerovali u jugoslavenstvo, obavještajna služba i vojske i tadašnji resor državne bezbjednosti su bili jako, jako sposobni da ispunjavaju zadatke i jesu na kraju krajeva u borbi sa 19 zemalja NATO ostvareni su neki... Da. U svakom slučaju, teško je verovati da je Radojičić sa 30 ljudi pokušao nekakvu, ne znam šta... Bilo je više ljudi, ustanak. Ja se slažem, da, imaš dobre informacije, bilo je mnogo više ljudi i više od 200 i tim ljudima je dogovorilo više do nokata. Ja nju potpunosti razumijem. Problem je što se naš bezbjednostni sektor od 5. oktobra urušava konstantno. Uh-huh. Ukinuti vojni rok, služenje vojnog roka, uvesti moratoriju, ne znam tačno, ne znam da se izradi, jer zločin prema sopstvenom narodu. U svim vojnim školama u Evropi se izučava termin vardarsko-moravskog pravca do Panonske nizije dalje. Ušće Save i Dunav. Mi se tu nalazimo. I mi moramo imati jak bezbjednost. Mi moramo imati obavezno služenje vojnog roka. Ne u smislu kako je bilo i na da tjerate vojsku da pravi krevete, da država kasarni i tako dalje. Ali konstantna obuka mora da se sprovodi. I to je se sad upravo. To su momci bili velikog srca. Uh-huh. Ali oni nisu. Ja im se klanjam do zemlje. Uh-huh. I klanjam se tim. Ja sam išao u Kosovsku Mitrovicu. Sam išao i na sjever Kosova i pozdravim ljudi. Ja se njima divim. Uh-huh. Šta trpe i šta preživljavaju. Ne samo od 99. na ovamo, već i prije. Oni su prve žrtve napada na Srbe. Još iz vremena druga Leke, Rankovića i na ovamo. I između ostalog Dačićevog oca i sličnih komunista. Uh-huh. Ali oni nisu imali vojnu obuku. Dalje, zašto neko nije ušao da im pomogne? Jesu vršeni pregovori. Nedavno, ja se izvinjavam ako nisam dobro čuo, komandant Kobri je rekao, on će na komandu prijestavnika da uđe. Ne ideš ti na komandu prijestavnika. Ideš na osnovu potrebe naroda, kako je general Delić pokojni rekao, Srbija iza nas. Gušteru, zašto nisi ušao, spašavao ljude? A ne da ranjene ljude likvidiraju, da ih zarobljavaju i da sada konstantno vrši teror. Danas će u Ministarstvu odbrane, mislim da je već počela konferencija na štampu, s kojom će oni pokušati da se operu, da skinu odgovornost i tako dalje. Oni povlače vojsku od administrativne linije nakon ovoga na pritisak Amerikanaca. Na sve ono što je rečeno, ako se drznu, ako dirnu Srbe, počne progon, mi ćemo da... Ništa. Od toga nema. Bilo je nekoliko pokreta u toku godine vojske ka administrativnoj liniji, ali ništa od toga. Sad se povlači na zahtev Amerike. Na komandu. Do Niša, do ne znam dok. Na komandu Amerike. Tačno je da bi snage NATO pakta izvršile raketne i avio udare po našim pozicijama u slučaju da vojska uđe u sjeverni dio ili neke druge dijelove južne srpske pokrajine. Međutim, nema više balansiranja, nema više kupovine vremena. Pale su, mamo mrtve. I bit će ih i dalje. Oni su sada, Albanci su sada osokoljeni. Oni sada misli da mogu, jer su ovi naši napravili namjerno, eto, krenuo je ustanak, sad će da okrivljuju ovog. Ista matrica je tako rađena prema rukovodstvu i snagama Vojske Republike Srpske. Ja imam zapise sa sjednica Vrhovnog savjeta obrane, gdje se oni smijavaju krajišnicima u toku pada Knina i okolini, gdje se rugaju. Neki od tih političara nisu, gdje se rugaju rukovodstvom na Palama. Samo jedan političar, sad tvoji pratioci me neće dobro razumjeti, ti vjerovatno, samo jedan političar koji je učestvovao na sjednicama Vrhovne savjeta obrane nije se podrugljivo odnosio prema Srbima iz Republike Srpske, prema paljanskom rukovodstvu. To je Milo Đukanović. Šta god misli za tog čovjeka, on jednu ružnu nije riječ rekao. Svi ostali
Kontić, Bulatović, tvoj, Perišić. Perišić je lažne izjave. Lažno je predstavljao situaciju na frontu pred Slobom Miloševića. Ova jedinica 72. što je poslata u okolinu Sarajeva 94. namjerno poslati da izginu. Kao su je sad ovo ovdje. Nemoguće je da srpsko rukovodstvo nije znalo. Ja izjavljam pred punom materijalnom i krivičnom odgovornošću, jer idemo u dalju eskalaciju sukoba. Može svašta biti. A neko ne rukovodi kako treba. Kao nekadašnji oficiri, JNA, Klimoglavci i tako dalje. Da, i sada ambasador u SAD, Marko Đurić, priziva, zove NATO, da NATO dođe, znači on koristi izraz NATO, a ne KFOR, ili, znači nećemo, ne pomišlja vojsku Srbije, nego NATO, da dođe na sever Kosova. Ali, zanimljivo, isto i Kurti traži NATO, da poveća, da dođu, da povećaju snage i tako dalje. Znači, ne koriste izraz KFOR, nego NATO. Zašto? Šta to znači? Što se tiče Đurića, ovo pitanje, što se meni postavio, to je pitanje za tužilaštvo. To je krivično djelo. Ali i za vladu Srbije, jer to je predstavljanje politike, ambasador mora da predstavlja samo politiku vlade Srbije. Tako je. Ali on je izvršio krivično djelo. Da. Dalje. I to. Naravno. Što se tiče Kurtija, ajde ovako da ja tebi postavim pitanje i dam ti prijedlog u nekom od tvojih narednih, nekom od tvojih narednih gostiju, mogu ti ih ja preporučiti. Pitaj, da li je tačno da je Kurtijeva žena bila na hidroelektrani Đerdap? Kao neki ekspert za energetiku i tako dalje. Da, iako je da se, sociolog, ona... Ne, ajde da se to razjasni. Ona je Norvežanka neka. Da li je to tačno? Evo, ja ne znam, ja postavljam pitanje tebi. A nekoga da li je tačno da je Kurtijeva žena bila na hidroelektrani Đerdap? Pa onda napravimo komparaciju sa onom blatom ili glinom što se ubacuju u Obrenovac, pa porastama cijena struje, tako. Sve je to smišljeno. Znači, da se dovede, de facto, to ponavljam i odgovorno tvrdim, de facto stanje neodrživosti srpskih institucija i naroda u cilju da se to preda, proda ili kako već, da kažemo, eto, mi to ne možemo da branimo, pokušali smo ovako, pokušali, kao što je urađeno sa Republikom Srpskom Krajinom. Isti Vučić obilježava, jel da skuplja glasove, obilježava stradanje Krajišnika na Sremskoj Rači, na Busijama i tako dalje. Pa izađi fino, reci, ljudi, prodati ste. U maju 94. su napravljene karte, sve svjetske sile su rekle, mi možemo dobiti 49%, pola Bosne i Hercegovine, ne možemo. I onda su stihijski, mit po mit, ljude puštali i ostavljao na cjedilu, kao što rade na Kosovu. Evo još jedan primjer sa Republikom Srpskom. Preko 70 nadležnosti koje je Republika Srpska kao entitet dobila od Dejtonskog mirovnog sporazuma je izgubila od strane pod pritiskom, političkim nasiljem Pedija Ešdauna, Petrića i ostalih iz međunarodne zajednice. Niko, tada je bila žuta vlast u Beogradu. Niko to nije pokušao da spriječi da je brani. Niko žije. Sada isto stanje. Schmidt, tobože visoki predstavnik koji se lažno predstavlja, koji nije visoki predstavnik, koji je agent Abvera, koji je pod istragom u Njemačkoj zbog nekih zloupotreba i tako dalje, njega primaju u Beogradu predsjednik skupštine i premijer Kancin u državnim institucijama. Zašto ga niste odveli u Beograd na vodi, neki od onih restorana, pa ga tu pričao, sa njim razgovarao, ako imate nešto važno pričati. A ne da mu dajete legitimitet. Čovjeku koji se zdušno trudi da završi ono što nisu završili njegovi između 41. i 45. to jeste dvuništi srpski narod sa one strane Drine. Prijesednik Dodik i ova ekipa na vlasti se bore koliko mogu. Ali mi imamo problem sa Republikom Srbijom. Koja ne daje nam podršku koju bi mogla da da. Recimo, Hrvati u Herceg Bosni imaju mnogo veću podršku od strane Hrvatske. Mi je nemamo. Da. Ako mi govorimo o 5 miliona za neku školu, ajde da govorimo o rudnoj renti koja Republika Srpska ne dobija
za hidroelektranu u Zvorniku u Bajinoj Bašti. Ajde neka, neki ekonomista dođe objasni. Ili recimo uvozu struje iz Republike Srpske koji se... To je pak pitanje za ekonomista. Dobro, da. Inače, Republika Srpska ima struje za izvoz, zaista. Srbija je trebalo da bude isto u tome i bila je nekad, ali je to uništeno, ali to je sad već pitanje za, eto, i za Kurtijevu suprugu izgleda. Ovaj, pošto Norvežani, a ne Norvežanka, drže EPS sad. Da. Htio sam ovo da se vratimo još nešto, samo da zaključimo ovu temu oko Banjske. Znači, pošto kad je to krenulo, kad su prve vesti stigle, što su režimski mediji inače izbjegavali ovaj, u prvim satima. Prekidam te, kao za 20 minut, u 20. minutu dnevnika prilikom predaje Zapadne Slavonije. Na RTS-u su rekli tamo se nešto dešava. Isto je ponovljeno u danu kada se dešavalo sukob kod manastira Banjska. Prekidam se. Ali Albanci su javljali kao eto, između ostalog i Rusi, Wagner je tu, ne znam ko je između ostalog, naravno i da su srpska vojska, ali i da je Wagner. Da su bili umesto pripadnih, i umesto ovih, naravno, naših pripadnika pokreta tog otpora, koji su neobučeni, da su bili zaista neki Wagnerovci, šta bi se tu desilo? Ne dao im Bog da im dođu momci iz Wagnera ili bilo koje. Wagner je malo više izreklamiran zato što Wagner ide u Afriku i dalje, pa je tu jedna vrsta promocije. U sukobima Ukrajine postoje još brojne jedinice i DNR-a, LNR-a i ruske oružane snage ruske koji su fantastično obučeni, opremljeni, imaju ogromno borbeno iskustvo koje bi sa ovim Rosu specijalcima i tako dalje, čak i ovim nekim specijalcima i HVOR-a, ne računajući Mađare koji su sad, nadam se, naši savjet. Oni ne bi dva, tri borbena voda ljudi bi na tom terenu uspjeli da završi posao. Da. I da li nam je ovo ipak, koliko god ovo bio jedan ozbiljan poraz i diplomatski i neki strateški, da li nam je ipak otvorilo oči da jedna mala grupa ljudi koja, mi ne znamo, ne mora biti povezana zvanično sa našom vojskom ili nešto, da vrlo lako može da preuzme sever? Tako je. Zamisli, ukratko ću reći, zamisli da takva jedna grupacija od naših dobrovoljaca, kojih je sada popriličan broj u Donbasu, zamisli da se pojavi na teritoriji Kosova i Metohije. To što ti navodiš, dakle, manja grupa od dva, tri borbena voda bi bila u stanju i Rosu, specijalce i ostalo. Pa to mogu i naše jedinice žandarmerije i SAJ-a i 63. Padobranske i Sokolova. To oni isto mogu sa njima završiti. Ja ti tvrdim da je ovo namjerno urađeno. Ljude su da se nepristojno izraz poslali da izginu i da kažu evo ne možemo, predaj Kosovo, povlačite se, egzodus, sad će strane investicije i tako dalje. A što se tiče američkog ambasadora Hilla, nije ni on moćan kao nekada. Nekada je sjedio sa Tačijem i Haradinajem i ostalim. Ipak su to s aspekta nivoa subjekata ugrožavanja, ipak je to neki veći nivo. A taj Hill sada na gej paradi sjedi kao, stoji kao švercer devizama sa pripadnicima gej populacije i slika se sa tim nekim NATO lobistima i analitičima. Predsjednik Vučić ako želi da dobije naredne izbore i da za njega glasa neki veći broj, veći procenat glasača, neka Hila proglasi personom non gratom, evo i ja ću glasati za njega. Da, dobro, između ostalog. Međutim, zašto je ta sad sve veća antiruska histerija i kakva je istorija? Ajde da uđemo malo dublje u onu temu koju smo započeli na početku emisije. To je kao, zašto nam Rusi nisu dali oružje? Ti si meni pričao da su nam još Sovjeti nudili naoružanje za neki stari dug od 4 milijarde maraka ili tako, ili dolara, nešto
tako. To je dolara, verovatno. Stari klirinški dug koji je Sovjetski savez imao prema nama. Mislim da je bilo oko 4 milijarde dolara. I došla je ekipa u Beograd i rekli su Sovjetskog ministarstva odbrane. To je bilo krajem 90. Mislim da je bilo 90. ili oko 89. 90. Izvinjavam se, ne mogu sve. Dobro. Da, da. 4 milijarde. Pred raspad. Pred raspad nudili su, raspada se Sovjetski savez, mi smo u teškoj situaciji, raspašće se Jugoslavija, ponuđeno je srpskom rukovodstvu, general Perišić laže u emisiji u Ćirilici kod Milomira Marića. Lagao je o tom kako su nas Rusi prevarili za ispod. Nije nas niko. Ali on je govorio tamo krajem 90-ih i o tome ćemo pričati. Ovo je prvi, ali ovo je sad ovo je prvi korak. Slučaj. Ovo je prvi korak. 4 milijarde nudili su nam avione, sisteme, PVO i tako dalje. Milošević je to odbio. Rekao je, mi, ekonomski razvoj, Evropska unija, čovjek nije bio svjestan, ni on ni njegovi savjetnici, šta se dešava. Se raspada Sovjetski savez, je to geopolitički potres koji će dovesti do raspada bivše Jugoslavije, do rata i tako dalje. Sledeći pokušaj je bio 97. Pavel Gračev je dolazio. Nuđeno nam je, ne znam, dvije eskadrile aviona MiG-29 sa tim raketama, sa radarima koji bi mogli da koriste rakete R-77 koje sad imaju ovi MiG-ovi na batalji. To je pandam američkoj AMRAM raketi koja je obarala naše avione 99. To je takozvani sistem ispali pa zaboravili. Nudili su se sistemi Tor, Tunguska, Buk, M1. I S-300. S-300 je bio u razgovor, ali za ove sisteme garantujem. Moj ujak koji je tad... Ovo se slično je priča kao što mi je... Ima par godina, sada već pokojni Zvonimir Trajković pričao, samo što kaže da je ta ponuda išla preko... Tada je Šojgu i dalje bio, mislim i tada je Šojgu bio na nekoj poziciji, sada je preko Radovana Karadžića doneo papir Miloševiću i da se nudi da to oružje, kaže, vi to ne možete da platite to oružje, a ne možemo... Milijardu i 297, milijardu i 200 dolara je bilo duga. Šojgu je bio negdje inženjer. Znači, moglo je i tada. Da, moglo je i tada. Sovjetskog, ruskog prema baš Srbiji. Jeste, to su bili, moj ujak je trebao da preuzme tenkove T-80 UD sa onim gasnim turbinama. Ujaka mi poznaješ. Ovaj mu je bio asistent, ovaj sadašnji, da ga ne imeni. Dok je predavao na Vojnoj akademiji. To je Slobo i tada odbija. Kaže, i 97. I 97. To je, ja mislim, ekonomski dobra ponuda. Da. Za dug dobija se, mislim da su dvije eskadrile aviona, jedna brigada tenkova, PVO sistemi, Grače, Pavel Grače je dolazio. Šojgu je već prije dolazio u Srbiju, on je negdje 80-ih bio inženjer negdje ovde u Beogradu, ne znam u kojoj firmi. Poznaju ga naši zajednički prijatelji. On je inženjer, pa je kasnije otišao u ministarstvo za vanredne situacije i sad je naknadno postao ministar odbrane. To je dakle bila ponuda. Perišić laže da nam to nisu htjeli dati i tako dalje. On priča 90, da li je to bilo? Ovo je 97. Kao oni su išli, da, Perišić je pričao kod Marića kako, eto, naši su predstavnici išli u Rusiju i gledali to na oružanje, ali na kraju ništa nije bilo, nego su nas Rusi prevarili. I nismo uzeli, i nisu nam to dali. Ovo je američki agent. Ima još jedna priča, to je profesor Miloš Laban pričao kod mene, ovaj, jeste da tamo pred rat negde sa NATO-om, oni su ponovo hteli da nam daju oružje, u stvari, i mi smo kao navodno i tražili, e sad kao hoćemo. Ali... Otkrili su da naša služba prodaje oružje Čečenima i to za drogu. A oni su tad bili, Rusija je bila u ratu, odnosno sa pobunjenim Čečenima. Da. I kaže, to je deo naše službe kao radio. I da je to isto možda bio razlog ako nam nisu dali, ali opet, šta je sad u pitanju? Siguran sam da je to tačno. Pošto naše službe, kako kažeš, dijelovi...
BIA ima fantastične operativce, rodoljube, poštene i sposobne ljude. Ali BIA ima jedno privatizovano krilo kriminalaca koji su, i dalje to traje. Naša služba je prodavala oružje muslimanima za vrijeme rata. Municiju. 94. i 95. Već u maju 94. su dogovorene karte i procenti. E onda do Dejtonskog mirovnog sporazuma još godinu i pol dana de facto, kao sad novo na Kosovu. Zato to stalno ponavljam. Trebalo je da se Kninska krajina preda, da se dovede u stanje tako da javnosti svi budu svjesni da to ne može, da Srbija ne može da istrpi sankcije i tako dalje, a jeste, mi smo tamo uživali, nama je bilo lijepo. E, u tom periodu, u godinu i pol dana do Dejtonskog se zarađivalo. Popularne su bile telefonske centrale po selima i mjesnim zajednicama, po selima koje će da... koje neće biti u teritoriju Republike Srpske. Prodavalo se oružje. Oni su nama naftu i cigarete, drvna građa i tako dalje. Sigurno je da je dio službe prodavao čenima. Ja nemam pouzdane podatke, ali vjerujem da je to tačno, jer sada dio, treba budemo sretni, ako govorimo o ruskoj pomoći, da Rusi ne pošalju kalibar na Krušik. Ruske granate idu u Ukrajinu. Srpske granate idu u Ukrajinu. Evo sad su ponovo otkrili neke. To su manje za ručne bacače. Evgenij Podubni je prvi pokazao u magaciji neki Rusu za robu i u tim prvim danima nastupanju. Izvadio je granatu 60 mm i kaže, evo ovo je američka granata, ono naša granata iz 2080. kruži klot, ne znam taj dio, tačno naše oznake. I 120-ke. I grad Webera, Rusi imaju kalibar 122 mm, više cijeni bacača raketa, mislim sovjetski sistemi koji su preostali, a naši 128. To im je prodavano minobacačke granate i oni to znaju. I znaju borci na frontu, znaju političari i to već uveliko se podiže polako prašina. Neko to svjesno radi. Ja ne znam, pod broj 1, počeo je treći svjetski rat, mogućnost eskalacije sukoba na prostoru bivše Jugoslavije je velika. Zašto ti ne proda te granate iz proizvodnje bilo kog kalibra, bilo kojeg oružja ne čuvaš? Zašto ne stavljaš u neke magacine pod zemlju? Treba će nama. On neko misli, ako se ovo zahukta i krene dalje sad posle zime, da nas neće mimo ići. Ja mislim da hoće. Ja mislim da hoćemo ući u sukob. Tako da se slažem sa tom tvrdnjom da su naše oružje išlo u Čečenima, išlo je u Siriju. Samo ne znam koju stranu. To je jedan dio ljudi i službi u sprezi sa državnim vrhom radi i dobro zarađuje. I nama pravi štetu. Pravi štetu srpsko-ruskim odnosima. Mi zavisimo od njih. Ima još jedan detalj koji se isto zamjera Rusima, to je što su 92. Glasali za sankcije odnosno Saveznoj Republici Jugoslavije, tako. Međutim, zaboravlja se šta je prethodilo tome. Šta je uradio Milošević, a čak se govori i da je i dao i novac. Govorilo se o 27 miliona maraka pučistima u Rusiji da vrate komunizam. Navodno je bila ta priča. Ali šta su činjenice tačno? Ne znam tačno za tu cifru, ali da su podržani pučisti i komunisti, to je već notorna činjenica, to svi znamo. Naravno da mu to Jeljcin nije oprostio. I onda je verovatno i pod tim utiskom bilo tako glasano. Naravno. Priznate su Hrvatska, Bosna i Hercegovina, i uvedene su sankcije preko Kozirjeva, naravno, koji je bio taj oligarski krug oko Jeljcina. Jeljcin nije znao što se dešava oko Jeljcina. Ja znam primjer, znaš o kome se radi i ti ćeš kod njega da nastaviš. Kada je trebalo, navodno, da padne Banja Luka, Milošević je vidio da je izigran. Govorimo o 95. i nastavku. Milošević je vidio da je izigran. Milošević, njegov čovjek, zove Jeljcinov kabinet, Jeljcin se ne javlja.
nije mu i tada prostio. Zove Clintonov kabinet, ne javljam se, Clinton i Tuđman su napravili dil protiv Miloševića. Znači sve ono što je dogovoreno, Republika Srpska pada, Republika Srpska Krajina pada, poklanja se, predaje se kako god. 49% teritorije Republike Srpske pod ugovorom postalo upitno. E onda čovjek iz Miloševićevog okruženja zove Johna Majora, kako on mislio Britancima, jesu nam neprijatelji i prijeti ućem u rat. Mm-hmm. John Major je nazvao Clintona i tad je to zaustavljeno pred Banja Lukom. Dakle, dakle, i tada rusko rukovodstvo se na čelu sa Jeljcinom nije oprostilo Miloševiću podršku pučstva. Oni ne zaboravljaju. Da. Oni neće zaboraviti ni podršku našeg naroda. Oni znaju da smo mi bili džomba na putu prema Ruskoj federaciji. I 41. i sada. I oni to našem narodu neće zaboraviti. I pomoći će nam. Uh-huh. Ali isto tako postupke rukovodstva neće zaboraviti. Nije ovo slikanje sa gospođicom, gospođa Vučić, gospođa Zelenski, to neće zaboraviti izvještavanje novinara Pinka uh-huh. iz rovova u Ukrajini. On, pazi, čovjek intervjuiše ukrajinskog vojnika sa emblemom Tottenhof. To je SS divizija iz drugog svjetskog rata, Tottenhof, Das Reich, Viking, Grosse Deutschland. To su fašističke jedinice SS-a i njihovi emblemi. Ljudi, ukrajinski vojnici nose njihove emblemi, on njega intervjuiše. I on i ode priča kako Rusi granatiraju i napadaju njegovu zemlju i tako dalje. I to neće zaboraviti. Da. Da li možemo da kažemo, evo da rezimiramo, da je zapravo Milošević imao prilično antirusku politiku? On je bio Jugoslovin. Uh-huh. On, kod njega je tek u Hagu proradila nacionalna svijest. Došao je do naknadne pameti. Tek je u Hagu došao sebi. Uh-huh. Isto kao što je Krcun, Slobodan Penezić, on vjerovatno nije imao vremena da se dozove pameti, pa su ga njegovi likvidirali. Isto tako drug Marko, lekar Ranković, isto tako Slobodan Milošević, Đinđić, isto tako će Vučić na kraju da shvati, da prelazi, da teže zapadu, onome koji je ubio 3 miliona Srba u 20. vijeku, plus ozračio uranijum i tako dalje. Mm-hmm. Tako da imamo istu tu matricu. Istog političkog vrha i tako. Znači i sada je se slično nešto dešava. Slično se dešava. Zato... I sada zabijamo tu i tamo nož u leđa Rusiji i očekujemo da Rusija sve to žmuri i da kaže super, evo oslobađavamo Kosovo, evo vratit ćemo vam Krajinu, sve ćemo vam dati, a vi nam i dalje zabijajte nož u leđa. Tako je. Ali jedan, samo političko rukovodstvo, narod drugačije misli i to Rusi znaju. Uh-huh. Oni baš poštuju i cijene i naše zalaganje i žrtvu i sastavu. Ali sigurno neće aminovati i neće prijeći preko ove prodaje naoružanja Ukrajini i tako dalje. To sigurno neće. A ko je oborio avion ukrajinski u Grčkoj koji je išao iz Niša? Grci. Grci. Grci su ga oborili. Kako su oni iz NATO, NATO pakta? To je, pazi. Mi možemo da kažemo odlično pitanje. Uh-huh. Sa politikološkog, pravnog, bezbjednostnog aspekta možemo reći da je NATO teroristička organizacija. Sa kriminološkog, zločinačka, sa religijskog, satanistička. Ali možemo i reći da je NATO organizacija koja donosi mir i stabilnost, ali gdje? U zemlje NATO pakta. Sigurno će nakon Erdoganove smrti Turska i Grčka da uđu su i nakon raspada NATO pakta i nakon uticaja koje Amerika ima na zemlje NATO pakta u Evropi, sigurno će da dođe do tog sukoba. Grci su svjesni da ne mogu sami da se izbore protiv Tursku. Iako imaju moćne kopnene snage i mornaricu, najjača su zemlja na Balkanu po pitanju naoružanja vojne opreme, ali bez ruske pomoći ne mogu. A nalazi se blizu Bosfora i Dardanela. To je jedna bila usluga Ruskoj federaciji koju on neće zaboraviti. A neće ni zaboraviti da je taj 26. Antonov poletio Niša, oni su dali koordinate, oni su da.
A inače i ovo što se desilo u Jermeniji, odnosno sa Nagornog Karabahom ili Arcahom, kako ga zovu. I evo, povuklo se do sad, da li 85.000 Jermena, ima ih 120.000, oni čine apsolutnu većinu. I ovaj, i Lavrov je izjavio, eto vidite kad se okrenete zapadu, šta vam se dešava. U Azerbejdžanu se i dan danas uči ruski jezik. Imaju odlične kontakte sa Ruskom. Jermeni ne. Oni su otvoreno prešli na stranu zapada, NATO pakta, izbacili su ruski jezik. Duže, i šta su očekivali? Nisu uveli sankcije jer ne smiju, naravno, imaju ekonomske veze. Ali... Zašto im NATO pakt nije pomogao protiv Azerbejdžana? Šta očekuješ u... Pa nije, ne sjede u Kremlju debili, Bože. Da ti radiš protiv njih, izbacuješ im jezik, politički djeluješ, hoćeš da praviš baze NATO pakta, a kad te napadnu komši, ajde da ih branimo. Isto tako će biti i sa Slovencima, koji su slali tenkove koji su generali JNA ostavili u Sloveniji, transporteri B-80. Isto tako će biti sa Hrvatima, doduše Hrvati su malo dozvali se pameti nakon onih skrenutog bespilotnika pred studentski dom u Zagrebu gdje se dragovoljci skupljali. U Slovačkoj se promijenila vlast. Vidjet ćemo sad ko će uspjeti da formira, ali je najubedljivija. Milion ljudi je bilo na ulicama Poljske za vikend. Da. Ekonomski neki kažu razum. Milion, ali da. I tako će da bude u Njemačkoj. U Njemačkoj će da izađe, iako je Njemačka okupirana zemlja, neće moći da izdrži više. Njemačka industrija na izdisaju, ne možeš više da uzmeš kofer para, da odiš u Njemačku, kupiš Mercedes. Čekaš neke softvere, čipove, čekaš auto. Francuskoj su pokušali da se otrgnu od Amerike, da budu ovdje posrednici u razgovoru, da prisustuju u samitu BRICS-a, odmah su im izazvane demonstracije i paljevne, kao opomena. Jer ovi migranti, gro migranata, ti znaš šta sam pisao u radu. I komisija je to sve pregledala i ocijenila sa najvišom ocijenom. Migranti su iz Pakistana. Pripadnici njihovi specijalni jedinica vojske i operativci njihove obaveštajne službe na služenju vojnog roka i na poslovima raspoređenog prostora Europe. To su profesionalni vojnici. Oni tamo dolaze i jednog dana će biti aktivirani. Zbog čega? To je američka pješadija koja treba da obuzda zemlje Evropske unije kad kažu nećemo više sa anglosaksoncima, sa Rusima i Kinezima imamo interes u energentima, u žitaricama i tako dalje. I ostalim vidimo sa ekonomskim saradnjom, to je pitanje za ekonomista. Da, sad pitanje je isto ko prodaje na teritoriji Srbije naoružanje koje inače posjeduje srpska vojska, vojska Srbije, ali starijeg tipa. Znači starijeg tipa koje već možda se ne koristi, možda je u nekim magacinima i tako. Znači, ko može da im proda to naoružanje? Oni imaju srpsko naoružanje, kragujevačko. Ko? Ovi migranti kod Subotice i slično. To su duge cevi. U ratovima 90-ih ogromne količine naoružanja su završile po nekim budžacima i tabanima su sakrivane. I što se to prodaje? To prodaje kriminalci, ljudima koji ništa nije sveto. Njih ne naoružava država Srbija. Njihove bezbjednosti. To su iz kriminalnih krugova. Da. Toga ima koliko hoćete. E sad, druga je stvar. Što država razoružava ljude koji su uredno dobili dozvolu za posjedovanje vatrenog oružja, išli su na psihotestove, išli su na bezbjednosne procene. I ti to sad hoćeš sa nekih 400-450.000 komada naoružanja za ličnu upotrebu, hoćeš da svedeš na 30-40. To je druga stvar. To je poseban problem. Jasno je da ne može svako da ima oružni list i dozvolu za posjedovanje oružja.
ali da ideš sada u totalno razoružanje, to je već neka druga priča. Da, evo može Milan Radojičić ima oružan list, ali očigledno nije upit za ovo naoružanje koje je pribavio, ovo je novo, ovo je, kad smo videli na slikama, ovo je potpuno novo, proizvedeno kod nas izgleda, kako je on to nabavio, to je opet pitanje. I da li to govori o tome ko stoji? U toku je istraga uvez toga. Mnogo toga nećemo nikad saznati. Zato što bi nastradali ovi gore. I uvijek je tako. Ali jednog dana će sigurno istina isplivati. Meni je žao naroda na sjeveru Kosova i južno od Ibra. Meni je žao porodica poginulih. Ajde sada, neka i ne nazivam učenicima, neka ti ljudi treba da se u odjeljenjima za boračku zaštitu treba da se vode kao poginuli, isto kao oni što su poginuli 98. Da. I 99. godine. Da. Njihove porodice treba da se obezbijede. Ako je išta pod navodnim znacima lijepo, to je njihove pogibi. Žrtvovali su za nešto što je svijeto. Ispoštovani su u gradovima Republike Srpske i Srbije, i ispraćeni su uz velike počasti. Čak navijački neke grupe u Ruskoj federaciji, Grčkoj su im odali priznanje. Znači njihova žrtva nije bila uzela. Ponavljam, pod navodnim znacima, ako je nešto lijepo u svemu tome. Narod se ujedinilo oko njihove tragedije i pogibije. Da, da je ovo prošlo Milanu Radojičiću, mislim da, ako je to bilo iskren pokušaj, verovatno bi oprao, pa bar 90% svoje biografije, nešto slično Arkanu, što je, jel tako, u tom smislu. Ali pošto nije prošlo, sada on ima još veću mrlju na biografiji. Možda je tako trebalo da bude. Ja mislim, imam legitimno iskustvo, bio sam 48 mjeseci i 22 dana u borbenim dejstvima. Da oni, momci, ja im se klanjam njihovoj hrabrosti do zemlje, a oni nisu bili u stanju da uzmu tri grada na sjeveru Kosova. Varošice grada. Da. To oni, bez pomoći sa teritorije Republike Srbije. To ko je zamislio, pa kam čast. Ajmo na Ukrajinu, pošto si ti dobro obavešten o dešavanjima u Ukrajini kao zet ruskog generala. U penziji. On je penzionir. Aha. Pa evo, kako ide Rusima na ratištu? Ide bolje nego što su zamislili. Ovo je ispravljanje grešaka, to Rusi stalno ponavljaju, barem u vrhu. Ispravljanje grešaka iz oktobarske revolucije, iz 45. iz doba Sovjetskog saveza, iz njihovih 90. i tako dalje. Oni idu na totalno uništenje NATO pakta i Europske unije kao njihovog ekonomskog udjeljenja. Oni nisu mogli zamisliti u svojim planovima, recimo, da se pomiri Iran i Saudijska Arabija, da se pomire prvi put u istoriji šiiti i suniti. Nisu vjerovali da će šangajska benza da izbaci dolar. To su već stare informacije i toga je već bilo dosta u medijima sada. Nisu vjerovali da će jedan kapetan od 35 godina vojske Nigera da izađe i kaže legionarima napolje iz moje zemlje. A to su sve rezultati uspješno sprovedene specijalne vojne operacije. Specijalne vojne operacije, ne agresije ili tako. Ko govori agresija? Kod tebe jedan u emisiji govorio. Nek uzme knjigu od profesorke Smilje Abramov. Ona je najveći stručnjak za međunarodno javno pravo. Nek pročita definiciju agresije, pa ona neka izlazi. Ja je neću sad ponavljati. Predsjednik Putin je rekao denacifikacija, demilitarizacija. To možemo da uporedimo sa nekim medicinskim pojmovima. Dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija, uništavanje glodara. Da oni to radi. Rusija je imala borbene kapacitete, ima ih sada pogotovo, da za 15 ili 20 dana zauzme teritoriju Ukrajine. I onda bi imali novi Vijetnam ili Afganistan i tako dalje. Oni ih drže. Ponavljaju ono, ljudi pričaju o događajima Ukrajine, a nisu gledali što se tamo 8 godina desilo. Rusi od 2004. od narandžaste revolucije na Majdanu, kada su Amerikanci shvatili da je na čelo Ruske federacije došao pametan i sposoban rukovodilac
sa jako dobrom ekipom oko sebe. Znači, 2004. su na vrijeme te početne narandžaste revolucije, Rusi trebalo da zagrizu mamac i da se upletu u Ukrajinu. Izazvalo bi nestabilnost na svojoj teritoriji. Oni su sačekali fino ekonomski oporavak, vraćanje dugova, reorganizaciju vojske, strateške vojske posebno. Dalji pokušaj je bio za bacanja udice 2014. Postoji snimak pripadnik Berkuta, to je specijalna jedinica policije Ukrajine na Majdanu, koji dobija komad kaldrme, ali ne velika kaldrma, neko ova naša u potiljak, pa ga ubijaju dok leži na asfaltu. Onda je neko u Kremlju rekao, evo dosta. Ali nećemo ni tada da uletimo sa vojskom. Poslat ćemo jedinice bez oznaka na Krim, ući ćemo u Donbas, držat ćemo ih dok se u potpunosti ne pripremimo. Tri stuba mora imati država, tri bezbjednostna stuba da bi opstala kao nacija. Bezbjednostni sektor, to je Rusija od uvijek imala. Energetski, i oni su treći stup, prehrambeni, žitarice i tako dalje, uspjeli su da riješi taj problem i da postanu prvi proizvođači žitarica u svijetu za vrijeme dok je trajao sukob u Donbasu. Uveli su upotrebu novo to hipersonično oružje. Usavršili su postojeće. Da. Američka mornarica je izvedena iz upotrebe. Nijedan nosač aviona. Prvo jutro, prilikom specijalne operacije, u Baltiku je bio neki nosač, pa je se odmah uplovio neku luku tamo prema Norveškoj. Nijedna krstarica, razarač i tako dalje, nije u izu, nije u dometu ruske granice. Dalje, sa manje od 10% snaga su krenuli operaciju, operativno. Kada su izvršili mobilizaciju, od 25 miliona ljudi u mobilizacijskom sastavu, oni su mobilizali oko 300, to je 1,2%. Sada, do 1. jula su imali 208.000 dobrovoljaca u okviru Ruske federacije. Šta to govori? Da imaju motiv, da imaju moral. I da idu polako. I da će završiti posao. Biće komplikovano, to sam već davao u nekim nastupima, biće komplikovano Litvanija, Letonija, Estonija, zato što su ajde i ovdje članice NATO pakta, ali to će se riješiti. Neće Amerikanci ginuti za njih. Posle toga će možda da dođu prostori Bosfora, Dardanela, Jadranskog mora i tako dalje. A to zavisi od nas. Da li ćemo da idemo u Evropsku uniju, da jedemo njihovu svinjetinu iz interventnog uvoza, ili ćemo da budemo svoji na svome sa našom braćom i po krvi i po religiji. To ostavljamo narodu i političaru da odluče. Ukrajinci se, mora se priznati, hrabro se bore, ali zašto se bore protiv svoje braće? To je sad pitanje. Indoktrinacija. Najekstremniji pripadnici oružanih snaga Ukrajine su ti iz zapadnog dijela, Galičani, tako zvani, šest regiona koji su nekad bili u Poljskoj i koji su za vrijeme Sovjetskog, jedan od najproslavljenijih generala u Sovjetskom savezu, general Vatutin, je poginuo u izviđanju od Uduzga Banderovci. Hitlerov štab u mjestu Rovno je bio na teritoriji zapadne Ukrajine. Koliko su oni bili nastrojeni tako. Kao primjer, čisti primjer konvertita, kao ovi naši Hrvati muslimani koji su nekada bili Srbi pa promijenili vjeru i onda su počeli da mrze nas, tako radi u zapadnoj Ukrajini. Oni su imali, specijalna vojna operacija je počela iz trećeg pokušaja. Kad je trebala? Godinu dana. Februaru 2021. Oni krenu, spremaju se da krenu na Donbas, Rusi naprave vojnu vježbu, oni odustaju. Pa u decembru prije ovog februara 2022. su isto tako trebalo da krenu i naprave vojnu vježbu, odustaju. I onda je stiglo naređenje, sa zapada krećite. Sa zapada je krenuo. Pa to je, Ukrajina je NATO pješadija.
ovi što su u početku. Aha, da. 150.000 vojnika, 450 tenkova, 160 jedinica reaktivne artiljerije je bilo spremno da krene Donjeck, Gorlovka, Lugansk i da to očisti. Za vrijeme predaje, iako je bilo organizovano od strane oficira da se povlače jedinice Vojske Republike Srpske, poginulo oko 2.500 civila. Nažalost, tačan broj ne znam. Pokušaj da zamisliš koliko bi ljudi poginulo u rejonu Donjecka kada bi krenuli drogirani, istetovirani fašisti. Pazi, Ukrajina je tada imala i avijaciju i pripremljena je 8 godina. Oni na kraju nisu ni krenuli. Koliko je snažan udar bio ruskih jedinica prvo jutro. A ako govorimo o brojima, svaka žrtva je velika. Za prvih 7 dana specijalne vojne operacije Rusi imali 498 poginulih. Nakon mjesec dana 1600 i nešto. A kažem, Krajišnici su u prvih nekoliko dana imali 2500 poginulih. Tako da se sam početak specijalno, bez obzira šta govori analitičari i propali oficiri na, u svojim medijskim nastupa, može ocijeniti kao veoma uspješno. Pred Kijevom je bio 8, 9, 10 hiljada maksimalno ruskih vojnika. To je simulovani napad i upad na aerodrom u Gostemelju da se nešto završi, o tome ćemo pričati. Nešto sam pričao sa Dejanom Lučićem. Tako da nije, kada neko govori bezuspješan napad na Kijev, nije bio bezuspješan napad. To je što je trebalo da se odradi, odradilo se. I dalje drže ih samo na pozicijama dok ovi nalazi i ginu. To je već pominjano u medijima i tako dalje. I kako će sada da se odvija? Ajde da vidimo da li oni planiraju, imaju planove kad je trebalo da bude završetak ove operacije i da li to, ako im stvarno ide bolje, da li će to onda završiti i brže? Moja jedna prijateljica Ruskinja, kada je ovo počelo, njoj su svi govorili, naši su govorili, sad ćemo desne. Ona je rekla 5 godina. Jer šta je suština? Nije suština da se pobjedi ovi na frontu. Oni to mogu. Sutra imaju velike dvije grupacije, jednu na sjeveru, jednu u zoni Rostova, koju mogu da uključe u roku 24 časa. Ali je suština da se raspadne NATO pakt i da Evropska unija ekonomski kolabira. Ona je rekla 5 godina i rekla je, gledali su nas uvijek kao pse, ti zapadni Evropejci i civilizacije. A oni će završiti kao psi, gladni, hladni i promrzli. Tako da ovo će da potraje dok se totalno uporedo sa istrpljivanjem i ogromnim gubicima, pominju se cifre u medijima i na zapadu od 500-600 hiljada, ja sam nedavno čuo još veću cifru, ne da je pominjen zato što i meni izgleda nevjerovatno. Dok uporedo ne bude ukrajinska vojska totalno poražena na frontu i dok njihovi zapadni mentori kažu, dosta je, ne možemo više trpiti. Imamo primjer promjene vlade u Slovačkoj, imamo primjer milijuna ljudi na ulicama Poljske, u Njemačkoj su demonstracije i tako dalje. To će da se nastavi sa zimskim periodom, jer ne mogu biti dvije tople zime uzastopno nikako. Da li je upotrebljeno klimatsko oružje ili ne, to ja ne mogu da tvrdim, nisam iz te struke. Ali dva put ne mogu da ponovim. Tako da ćemo da vidimo potrošnju gasa i energenata u Evropskoj uniji ove godine. I da li su spremni da drogiranog Zelenskog i njegovu kliku i dalje trpe? Ja mislim da nisu. Svakako, znači, ako bude ovo potrajalo 5 godina, i opet šta će biti sa nama, kako ćemo se mi pozicionirati za to vreme? Trpit ćemo i mi. Ili ćemo mi i dalje izdavati, uvešćemo sankcije, ne moramo ni uvesti sankcije, ali možemo zabiti na drugi način nož u leđa Rusiji. Uvođenje, ja nisam ekonomista, uvođenje sankcija Ruskoj federaciji ne bi ni njima štetilo, ni nama koristilo. Osim tog nekog političkog dodvoravanja Zapadu. Ponavljam, Zapadu koji je ubio skoro 3 miliona Srba.
poslednjih 100 godina i ozdravače uranijom i ekonomijskim sudništvom. Ali nama bi štetilo. Prvo bi dobijali gas po mnogo većim cenama, ili bi ga nabavljali od Zapada, ili bi Rusi rekli, dobro, ćete sankcije ako izuzmete gas i sankcije, ali zbog ovih ostalih da ćemo vam po skupljim cenama. Ali opet jeftinijim nego Zapad. Prvenstveno. Naravno da bi cijene energenata povukao cijene ostalih namirnica. Ali tu je najopasnija politička šteta, politički gubitak koji bi imao. Ovo je poslednja prilika da se Srbi dozovu pameti i da izaberu da li će da žive s onima koji nas tamane vjekovima ili će da žive sa bratskim slovenskim pravoslavnim narodom. Ovo je pitanje i za političare, i za tvoje pratioce i za cjelokupan narod. Ja mislim na osnovu sadašnjih prikaza koje imamo da je 80% srpskog naroda Srbije, Republika Srpska listom za saradnju sa Ruskom federacijom, a ne sa Zapadom. Da li je tačno da je Milorad Dodik u jednoj prilici uhvatio Vučića za vrat, da ga je zamalo udavio? Pa to je, ne znam tačno za vrat ili za oko vratnik, i ja sam dobio iz nekoliko izvora različite informacije. To je bilo posle ove prvog otvaranja posle korone, kad je to bilo već prije 2-3 godine. Znam da je do maja mjeseca moglo bilo zatvorene granice, nešto su se sastali i standardno, pošto nas Vučić sabotira stalno. Sabotirao nas je oko referenduma za održavanje dana Republike Srpske. Dolazio je u Potočare pa se izvinjavao, a nije dolazio kao ni Tadić, naravno. Nije dolazio u Bratunac na groblje. Iako su mu svi rekli, nemoj, bit ćeš napadnut. Imao informaciju u Republike Srpske. I tu se pokazalo veliki propusti u bezbjednostnom sektoru Republike Srpske. Operativci MUP-a koji su bili, mislim sad ovo mogu da pričam, pošto je već prošlo 7-8 godina, koji su bili u masi. Ja imam snimke od naših operativaca koji su u masi bili, pa su snimali i oni su uzvikivali Allahu Ekber. Oni su na kraju progovorili, pa su govorili jelde da ih je tobože neko tamo poslao na zadatak. Znači i tu je veliki propust. Vučić se izvukao zahvaljujući tada jedinica za podršku i sadašnja žandarmerija MUP-a Republike Srpske i pripadnicima obezbeđenja koji su u civilima bili, uspjeli su da ga izvuku. Jedan moj drug je lično čuvao ovoga zmajčaka, neću da kažem bečko konjušara, ovoga pahora koji je dobio busen zemlje u glavu, bio je krvav i onda novinarima nakon pola sata govori da on ništa nije vidio. To je znači, nedavno opet, sad možda previše pričam, u vezi ovog pokušaja hapšenja Milorada Dodika i tako. Neko je od naših u Republici Srpskoj rekao da ćemo da izvedemo vozila na entitetske granice, a onda je Vučić se javio pa zabranio, rekao nemojte ni slučajno. Ajde što osporava ljudima na Kosovu i Metohiji da se brani, ali pokušava i nama. Za vrijeme Tadića smo 70 nešto nadležnosti izgubili, evo sada uz njega isto. Aj neka mi ne priča da on tobože brani Republiku Srpsku, bio je vojno sposoban 90-ih, govori kako smo zaklani u Jasenovcu, mogu je da dođe da brani, i on i njegov komadant Vojvoda. Nisu. Slali su druge. Da, i postavljaju sve neke ljude koji u muzej, eto, žrtava genocida, sve neke ljude koji su na Tuđmanovoj liniji žrtava u Jasenovcu, da ih je bilo, ne znam, stotina hiljada ili čak i manje, uključujući i Dejana Ristića i Jovana Ćulibrka. Ćulibrk je iznenađenje. Pazi, ako hoćeš da se prikloniš, evo citirat ću Hila ambasadora. Iako on nije neki naučni radnik, pa da ga navodim. On je rekao, Srbi trebaju da zaborave prošlost, idemo zajedno naprijed, učinit ćemo mnogo toga. Da zaboraviš najmanje 700.000 ljudi u Jasenovcu
i kompleks logora. Kompleks logora. Plus one po jamama, to da zaboraviš. Pa zaboravljeno im je to bilo za vrijeme SFRJ, pa su opet napali. I to je smanjivanje njihovih zločina, da bi se promijenila svijest u narodu, da bi ti tobože sutra rekao, eto, oni nisu tako strašni, oni su nama prijatelji. A ovi ćeš vamo u Kremlju da slažeš da su im poslali eskadrile aviona i S-300 i tako dalje. Kao prodali su Hrvatima, S-300 nama nisu. To bio neki kamion koji je stigao iz Ukrajine i tako dalje. I generalno, moja država su i Srbija i Republika Srpska. Da. A ajde da napravimo poređenje ljudi. Evo recimo ministarstvo unutrašnjih poslova, to mi je gleda. Sadašnji ministar unutrašnjih poslova je čovjek koji je univerzitetski profesor, učesnik odbrane Otadžbinskog rata. Prethodnik u dva mandata je bio moj saborac i ratni drug, ratni komandant, ratni vojni invalid borac Dragan Lukač. Prije njega isto tako Radislav Jovičić, isto učesnik rata, specijalac i tako dalje, univerzitetski profesor. To su ministri unutrašnjih poslova Republike Srpske. Da ne idemo od ovih koji su morali da slušaju Pedija, Ešdauna i ostale. Ajde da vidimo u Srbiji. Naravno da se ja družim sa policijom, to je moja profesija. I znam koliko u MUP Srbije ima poštenih, časnih, iskrenih, rodoljuba i policajaca. Ajde da pogledamo ministre. Za vrijeme ove vlasti imao si ministra u dva mandata sa onim egzotičnim nadimkom, da ga sada ne govorim u mikrofon. Pa si imao posle jednog malo kraćeg, pa sad imaš ovoga kuku. I šta očekuješ? Odakle pravo ovome da se predstavi, da pristane da bude ministar odbrane Vučić? Čekaj, mi nemamo generala u penziji koji se dokazali za vrijeme NATO agresije. Kada smo se borili protiv 19 zemalja koji su učinili fantastične... I plus kod... Albanija. I plus 20. Albanija. I plus... teroristički jedinica da, u kopu. Sad neko od tih ljudi, ne mora biti general, može biti pukovnik, može i sa manjim činom. Zar neko od tih ljudi ne zaslužuje da vodi ministarstvo odbrane? Zašto nisi? Kasno je sad da se streljaju generali što su izdali, ostavljali mladu vojsku 90. Kasno je da im oduzimaš stanove, to je da proknjižena imovina. A zašto neko nije odgovarao iz ovih komisija gdje je uništena brojna tehnika, stotine tenkova, laki prenosni raketni sistema, PVO, ose, kamioni sa 5000 pređenih kilometara su uništavani. Imali smo poplave pa su uništili onih, ne znam koliko onih desantnih čavaca u minima, to je dato sekundarne sirovine. Zašto niko nije odgovarao? Nije to mogao sam Tadić, Šutanovac i Ponoš. To su neke komisije oficira poltrona u radu. Oni su to potpisali i rekli to nama nije perspektivno, ma ne mogu. Da, interesantno je da smo imali dosta puta za ministra odbrane one koji čak nisu služili vojsku. U ovom situaciju imali smo i Vučića. I Vučić je bio ministar odbrane, i Vulin, i potom Gašić, pa i Nebojša Stefanović, ili tako bio? Ja bio ministar, oni su se svi smenjivali, policije, odbrane bije. Prethodno Tadić, Šutanovac i tako dalje, ne znam, Davinić, ko je sve bio ranije. Onaj sa satelitom, jel? Da. Zar neko misli da će vojska da poštuje takve ljude? On je političar, na čelu vojske je načelnik generalštaba, ali zar neko misli da će da ih poštuje? Mi smo imali generala Mladića koji je bio obožavan, koji je bio prije svega dobar čovjek. On je bio dobar čovjek, on je ljudska gromada bio, pa tek onda oficir i tako dalje. Slavka Lisicu, Grubača sam pominjao i mnogi. Takvi ljudi će vojske ispoštovati. Hoćeš moral u vojsci? Ajde neka neko odgovara za uništenu tehniku. Radnici ministarstva odbrane idu u Albaniju na more. I to oni koji potpisuju neke akte koji su bitni za funkcionisanje ministarstva odbrane.
To je normalno, jel? U Srbiji su pokojnog generala Delića, nažalost, preminuo je nedavno, isto tako poštovali svi. Ima ih još. Ima, nama su, uvijek su istoričari zabilježe generale, oficire većih činova, generale. Da, ima pukovnika dosta. A ima nižih oficira nižih koji su isto tako doprinijeli borci, koji su rodoljubi, koji su patrije, koje vojska voli. Po onome što ja čujem sa tih okupljanja, sa godišnjica, ove brigade, one brigade kad se polažu vijenci, to su ljudi rado viđeni. Zašto neko od njih nije na čelu vojske? Zašto neko mora biti koji je, on i njegov tata plaćao autobuse i sendviče za političke... A ko su ministri u Republici Srpskoj, ministri odbrane? Mi nemamo... Ili kako to već? Imamo ministarstvo odbrane na zajedničkom nivou. Uh-huh. Trenutno je jedan iz redova muslimanskog naroda, gospodin Heles, koji je već poznat po svojim prijetećim izjavama i tako dalje prema rukovodstvu Republike Srpske. Republika Srpska ima, ako gledamo bezbjednosni sistem, imamo ministarstvo unutrašnjih poslova i imamo svoju civilnu zaštitu. Ako gledamo teorijski, mi obavještajnu službu nemamo, ona je na nivou zajedničke organa. Ministarstvo odbrane, vojsko nema, imamo taj neki puk, kraći puk Republika Srpska, koji je ovde baštini tradiciju Vojske Republike Srpske. Nemamo svoj carin, tu je zajedničko, pogranična policija, tu su te neki podsistemi bezbjednosti koji se u teoriji izučavaju kao tak, mi nemamo. Oni su ukinuti za vrijeme političkog nasilja međunarodnih predstavnika u zamin tadašnje vlasti Borisa Tadića i njegovih, koji dan danas ima svoju političku sabraću koji izjavljuju da Republika Srpska da je genocidna tvorevina, da je bio u Srebrenici genocid i tako dalje. A ministarstvo policije ko vodi u Republici? Trenutno je Siniša Karan, univerzitetski profesor i učesnik odbrane otadžbinskog rata, predratni policajac. Čovjek sa iskustvom u radu u policiji, obrazovan, pošten čovjek. Prije njega je bio Dragan Lukač. Na osnovu njega... Znači, profesor, nije keramičar sa iskustvom iz Jovanjice. Ne. To nije. Prethodni ministar, dvojica ministara su mi iz jedinice Saborc, pa ću biti subjektivan ako i budem hvalio i to. Ali to su ljudi uvažavani, poštovani od strane policajaca. Njihova riječ ima težinu. Oni što kažu reći, oni što su govorili, govorili sa poštovanjem. Učinili su puno za MUP Republike Srpske. Baza moje jedinice, to je jedna od najbolje opremljenih u regionu, kako se kaže. I drago mi je da imamo saradnju sa jedinicama žandarmerije i SAJ-a MUP-a Republike Srbije. Znamo i za ovu podršku, odnosno sastanke Vučića sa Kristijanom Šmitom, koji ga priznaje, iako je on nelegalni visoki predstavnik. Zašto je Dodik dolazio eto na taj, na primjer, kontramiting da pruži podršku Vučiću? Je li to neko moranje ili već? To sam za Šmita već rekao. Republika Srpska Srbiju gleda kao svoju maticu. I mi ćemo poštovati uvijek onoga, nećemo se slagati možda, poštovat ćemo onoga, jer nećemo mi da unosimo dodatni nemir i sukob, jer bi otežali već tešku situaciju. E sada, što se tiče tog kontra mitinga, na mitingu su bili još gori, bila je garnitura, tako ću se izraziti, neću da ih imenujem, koja bi rado volila da se Republika Srpska utopi u Bosnu i Hercegovinu, da nestane i tako dalje. Za koju su prvi predsjednik Republike Srpske, Radovan Karadžić i Ratko Mladić, to zločinci. Da smo mi genocidna tvorevina i tako dalje. Tri i po na, u odnosu, imali su tri i po vojnika na jednog prema nama. Muslimani i Hrvati. Kako smo mi, kako jedan čovjek može napast tri i po čovjeka? U omjer snaga na terenu. Imali su podršku NATO pakta. Prvo bombardovanje, obilježava se bombardovanje u septembru, prvo bombardovanje
požar vojske puke Srpske bilo 10. aprila 1994. na Gornjaštu. 11. smo im oborili, Hercegovci su oborili Herjer, onaj, Sea Herjer. Kod okoline Goražda, ne znam gdje je pilot ili ti neki sasovci što su pošli da ga spašavaju, tu ne znam gdje su, kako su završili. Još su navodno dva pala u Jadransko more. Čekaj, još se traga za njima? To nije mi poznato, uvijek kada je neki avion oboren, uvijek je pronađen pilot, spašavan. Mm-hmm. Snimao se filmovi i tako dalje, ovo mi nije poznato danas. Mm-hmm. Šta je bilo, kako je bilo, ne znam, još dva koji su navodno pala u more. Kasnije su masovni udari izvršeni 95. Da bi se, kao što sam već rekao na početku, kao ovo Banjsko, da bi se tako stanje na terenu dovelo tako, tako pozit, da se kaže, evo vidiš, više ne može da se to drži, da se brani, ovo predajemo, prodajemo i tako dalje. A šta je ovo oko, ovi napadi za profiterstvo Dodika ili kako je? Dodik je jedini političar na ovim prostorima koji je ušao u rat kao milionir. Njegova familija je, ja mislim da su im namještaj proizvodili tako nešto. Temelji, znači, znaš kako kaže narodna, držite lupo, i zna se ko to uvijek govori. Temelji ratnog profiterstva u Republici Srpskoj i uopšte privrednog kriminala su još postavljeni za vrijeme rata. Bio sam u odeljenju, moj odred je prebačen u Doboj, napravili smo rotaciju, da bi se uhapšeni u operaciji septembar 93. To su jedinice prvog krajiškog korpusa, mislim je bio 16. garava brigada, izašli su na ulice Banja Luke i tražili su da od vojnog vrha da se kazne ljudi koji su već tada, posle godinu i nešto dana rata, počeli da zarađuju enormne novac, da se šverca na cigaretama, na nafti, da se otvaraju firme i tako dalje, a vojska na frontu nema šta da jede. E onda su izašli na ulice, došao je general Mladić, to je se smirilo, ti vođe su uhapšeni. I sjećam se, tada visoki rukovodilac MUP-a Republike Srpske dolazi nama, treba da isprovedemo u Foču i prijeti nam, kaže, ne budete došli, pobiću vas ako ne sprovedete do Foče. A šta je bio problem? Trebalo je proći koridor gdje su bile jedinice vojne policije i prvog krajiškog korpusa, ne znam tačno koji brigada. To su jedinice vojne policije u vojsci Republike Srpske, su proslavljene jedinice, junaci, momci koji su donijeli veliki doprinos. I sad moja jedinica treba da se s njima bori zarad neki profiterski istup. Ajde, prošlo je to bez problema, doveli smo im Foču, njih šestero. Ne znam koliko su odgovarali, ne sjećam se. Međutim, šverc, kriminal i profiterstvo u Republici Srpskoj je nastavljeno. Tada i traje do dana današnji. Tada je udaren temelj i osnov. A tada je bio SDS na vlasti. I ljudi koji recimo sada prozivaju Dodika. Ne branim ga. Nije on gadljiv na novac. I ljudi oko njega. Uh-huh. Oko njega ima svakakvog taloga, moralnog i uh-huh. duhovnog i svakog drugog. Ali i ovi koji ih napadaju su isti. Ajde da završimo našu priču, da vidimo da li ćemo uspjeti da se osamostalimo i da se pripojimo Srbiji. I postoje dokumenti, sve je dokumentalno, narod sve zna, tamo su male sredine, svi sve znaju, svi znaju ko je šta je imao i kako zarađuje. Sve je to po nekim fiokama i to ćemo jednog dana izvaditi. Mm-hmm. Ali nemoj da radimo to sada, samo napravit ćemo štetu. Evo još nešto sam možda preskočio da pitam, a to je oko Kosova i Metohije, pošto jedino je za vreme Koštunice pominjana ta priča o suštinskoj autonomiji, a znamo da u rezoluciji 1244 piše da se može pregovarati o autonomiji Kosova, tamo se pominja izraz Kosovo, ne Kosovo i Metohija, o autonomiji, dakle, ne o nezavisnosti, ne piše uopšte, nego o autonomiji. Kada, otkad traju pregovori sa Prištinom uz navodno posredovanje, tamo zapada nekih zemalja, kada se to pregovaralo o autonomiji Prištine ili Albanaca u okviru Srbije? Sve je to pregovaralo se.
koliko je meni poznato. A sve je to sad palo u vodu, ulaskom u Briselski sporazum i sve. Od sigurno Tadića i... Tadića i Vučića nije se pregovaralo o autonomiji. Zato što... Od kad su proglasili nezavisnost, više nije. I pogotovo sada, kada si ušao u taj Briselski sporazum, kada si izašao u Ujedinjene nacije, prebacio loptu na Evropsku uniju, tada je to sve palo u vodu. Trenutno to više ne postoji. To je de jure. De facto, opet ponavljam, sprovode je na terenu, uvode nas u takvu situaciju da kažemo mi dole ne možemo ništa, ne može više ni ustanak da sprovede, naše snage ne mogu po 1, 2, 4, 4, ako uđemo ide NATO intervencija i tako dalje. Ali umesto zahteva da se progovara o autonomiji Kosova i Metohije, mi imamo zahtev o zajednici srpskih opština na nezavisnom Kosovu. Pravni promašaj. To se već ljudi izjasnili, to je, bio sam na naučnom skupu, profesor Stojanović je baš nešto noti, i do detalja je opisao kakav je to propust. Sve je to, opet kažem, priprema da se to jednostavno... I zašto stalno imamo te neke vojne parade i zapošljavamo novih 5000 specijalaca, ako nam to ničemu ne služi, samo bacanje para, bolje da raspustimo vojsku. Podržavam opremanje vojske, naravno. Naravno. Meni je žao što nije niko odgovarao za uništavanje one tehnike koje je bila. Rusi nisu uništili 55-ice. Evo sada, zapadne zemlje koje su mnogo bogatije iz nekih svojih hangara izvlači tu neku staru tehniku, pa šalju u Ukrajinu. I oni nisu uništavali, a mi... I prodajem za pare. Jeste, prodajem za pare. A mi sad kao pametni smo to uništili. Niko tu... Već sam govorio. 5000 specijalaca, to je priča za malu djecu. Specijalac se ne može postati tako što ćeš ti sklekove trbušnjake i strelište, pogodio si tamo vamo i sad je on specijal. To ne može. Postoje specijalne jedinice u svijetu u čije redove možeš ući samo ako si već bio u nekoj specijalnoj jedinici. A one standardne možeš ako si služio već vojni rok ili bio vojnik po nekom ugovoru itd. To je jako stroga selekcija. Jako su zahtjevni psihofizički tekstovi. Ako hoćeš da imaš spremnog vojnika koji je mogao preko granice da uđe bez oznaka i da spašava ove ljude što su hapsili i sad što ih ubijaju ko zače. Tako se ne radi. Ovo je smiješno. Volio bih ja da imam 5000 specijalaca. Ovo je smiješno. Tolja, hvala ti na ovom gostovanju. Hvala tebi. Sa nama je bio Anatolij Milovanović. Ja sam Nikša Bulatović, gledali ste emisiju Luča na kanalu Ste pravi odgovor. Zapratite nas, obavezno klikom na subscribe ili na zaprati. Time pomažete naš rad. I hvala vam na pažnji. I vidimo se uskoro.